Konferencijom koja je održana u Sarajevu između 14. i 16. oktobra ove godine, uspješno je završena druga faza projekta jačanje sestrinstva u Bosni i Hercegovini. Između više od 300 učesnika u ovom projektu, predstavnici Doma zdravlja Trebinje ostvarili su zapaženu ulogu aktivnim učešćem u tribinama i diskusijama, čime su opravdali uručene donacije ovoj ustanovi. Kroz par dana očekuju donacije u vidu medicinske opreme, a krajem oktobra ili početkom novembra stići će im i automobil. U Sarajevu između 14. i 16. oktobra 2022. godine održana završna konferencija faze 2 projekta Jačanje sestrinstva u Bosni i Hercegovini, na kojoj su učestvovali i predstavnici javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Trebinje. Pa što tiče samog projekta jačanje sestrinstva u Bosni i Hercegovini, ono dakle potiče osim kvaliteta, efikasnosti i brzine usluga, potiče i dostupnost istih tih usluga, naročito za one kategorije lica koji su ranjiva kategorija, odnosno za kategorije lica koji odnosno za naše stanovnike koji iz nekog razloga ne mogu ili im je otežano ostvarivanje usluga iz oblasti zdravstvene zaštite u samom domu zdravlja. Dakle, projekat potiče da odnosno naše sestre i tehničari iz porodične medicine doma zdravlja, oni će obilaziti dakle, naše stanovnike koji, da kažem, pripadaju u ranjivu kategoriju, odnosno starija lica, lica koja su nepokretna, zatim samohrane majke, lica koje su udaljena od samog centra grada, zatim onda misli se tu i na stanovništvo, odnosno lica koja su u terminalnim fazama oboljenja ili koji imaju neke druge hronične bolesti. Dakle, medicinske sestre i tehničari porodične medicine pružat će usluge iz oblasti promocije, prevencije zdravlja, zatim njegu lica koji su, kako sam već rekla, u terminalnim fazama oboljenja ili koji imaju određene druge hronične bolesti. Između više od 300 učesnika, predstavnici javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Trebinje ostvarili su zapaženu ulogu aktivnim učešćem u tribinama i diskusijama i još jednom utvrdili opredjeljenost ka unapređenju kvaliteta radnih procesa i usluga koje pružaju našim sugrađanima. Ja ću ovdje pohvalim svoje sestre i tehničare iz porodične medicine doma zdravlja koji su uspješno savladali pomenutu fazu, odnosno zahvaljujući njihovom radu, trudu i na kraju postignutim rezultatima, a sve uz podršku Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske i Fondacije FAMI. Našoj ustanovi u protekla 2 mjeseca uručene su razne donacije koje su nama zaista od značaja, jer prije svega to je oprema, odnosno kancelarijski materijal, računarska oprema za koji dan očekujemo i medicinsku opremu i ono što je svakako za nas najbitnija nagrada i što će svakako opravdati svoju namjenu jeste automobil koji očekujemo negdje krajem oktobra, odnosno početkom novembra i koji će medicinske sestre i tehničari iz porodične medicine koristiti kako bi pružali usluge, odnosno kako bi usluge iz zdravstvene zaštite učinili dostupnim u kući, odnosno u zajednici i u kući pacijenata. Nosilac projekta Jačanje sestrinstva u Bosni i Hercegovini je Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske uz partnerstvo Fondacije FAMI i podršku Vlade Švajcarske.